Oko 20 momaka okušalo se danas u ovom sportu, kome je snaga važna, ali često ne i presudna. Poput Silvestera Stallonea u filmu Over the Top, i Dražen Filipović je bio vještiji, spretniji, snažniji od znatno krupnijih protivnika u kategoriji do 100 kilograma. Konkurencija je bila jaka, snažni momci, ja sam eto, postavio sam najsnažniji od svih organizacija na nivou. Čuo sam da je ovo za neku, za takmičenje i za klub se otvara. Volio bih da probam, da se probam tim svjetskim prvacima ili što. Opet Crnogorci su jači malo, čini mi se svi prije. Iskustvo je veoma važno. Pokazao je to i najstariji učesnik turnira, Mirko Smolović, pobjednik u apsolutnoj kategoriji preko 100 kilograma. Možda danas nisu bili svi tu koji su trebali, ali s obzirom na da je prvi put organizovan u Crnoj Gori, mislim da će uspjeti. Kako su rekli takmičari, posebnih priprema pred turnir nije bilo. Ono što je najvažnije, nije bilo povreda koje nisu rijetkost u ovom sportu. Mi smo se baš pripremali u srednju školu, vas da je bilo toga. Mi smo se tako da u srednju školu. S obzirom da sam čin obaranje ruku traje nekoliko sekundi, pripreme su veoma važne. Takmičari na sve načine pokušavaju da već u startu steknu prednost nad rivalom, da bolje namjeste ruku, uhvate protivnika na brzinu. Sudije imaju dosta posla, iako su pravila jasna. Možda je moglo tu da se da neka opomena, ono, ali vjerujte, i na mnogo jačim takmičenjima ovo je skroz bilo. Treba znači stati, povući kuk, rame, da bi isto bacao ruku. To sam sve odradio, znam da bacam ruku, tu snaga, valjda je to dobro takmiraca. Organizacijom takmičenja postavljeni su temelji arm wrestlinga u Crnoj Gori. Naredni korak u popularizaciji sporta, koji je u svijetu veoma popularan, jeste formiranje prvih klubova, a potom i saveza, najavili su organizatori manifestacije.